imaju, slušao sam njihovoga poglavicu kad je pričao, 50 lokala, kaže, imamo po Bosni, gdje si sada lokali? Ko to plaća? To su rasprodali sve. Tamo jedan lokal šije uzeli, tamo nekim balijama prodali. Sve u privatne džepove. Sve u ovu, kaže, svaka je grupa imala svoga vođu. Emira imaju. Kakvog emira? Šta vodi? Gdje su im ratnici? Kakav emir? U šta ih vode? Emir džemata. Kakav emir džemata? To su novotarije. Nema emira džemata. Nemate nigde džemata. Nama ovi novotari, ovi davitelji zla, ovi murđe, što su završili tamo školu po Rijadu, po Meki, po Medini, tako dalje, Egiptu, Siriji, govore nama kao ne smije se džamije graditi. Pa vi ste mušici, ne date da se Allah obožava, ne date da se džamije gradi. Pa vi ste isto kao ova tagutska ulema iz Egipta, iz Kuvajta, iz Katara, iz Saudijske Arabije, iz Tunisa, iz Libije. Ta murtetska tagutska ulema kaže zabranjeno demonstracije, zabranjeno protiv taguta se dići, zabranjeno kaže muslimanima se bori protiv okupatora, protiv nevjernika. Zabranili muslimanima da Allah obožavaju i Allah ih ubiju. Koji su to kafirčine? Ovi kaže imaju, kaže svaka grupa imala svog vođu. Oni mogu imati vođu, grupu, džemat, oni mogu organizovati svoju, jeli, novine, ove paganske novine, SAF, mogu da organizuju. Mogu da organizuju ovako neke klubove, neka udruženja, neke izlete, neke kampove, oni mogu, a ne daju nama da pravimo džamiju. Koji su to mušici? Ne daju da se Allah obožava, ne daju da se prave džamije. Zamislite to, je. Dalje, kaže, dogovorili smo se da ćemo se međusobno zvati braćom i nikakav drugi naziv ne dolazi u obzir. Dogovorili se da se zovu braća. Kakva braća? Po čemu su oni braća? Po čemu su braća ovi ljudi? Ihvanđije, sa Ihvanđijom. Pi ne bi bio sa kafirom brat. Pa to kafir, ko čovjek koji bude sa kafirom brat. Ne moraš uzeti židova kršćana za prijatelje. Koga uzme, postoje kafir kao što stoji u Kur'anu. Koji ih uzme, kaže, za prijatelje, jedan je od njih. Ima preko 20 ajeta u Kur'anu koji zabranjuju prijateljima s nevjernicima. Ko postaje prijatelj, ko uzme nevjernika za prijatelja, takav je kafir. Takav je murtad posto. Ako je ikada uopšte bio musliman, ako je vjerovao da se to može, da je to okej, okay, takav nikad nije bio musliman, nije htio da vjeruje da je halal halal, da je haram haram. Dogovorili su se da će se zvati braća. To je njihovo. To je njihova bila, jel, dogovor. Glavni dogovor, dogovorili se da će se zvati braća. Dalje kaže, razišli smo se nakon toga što smo dogovorili idući sastanak u organizaciji lokalnog grada za proširenje poziva na islam, te da se prate politički koraci organizacije da znamo koliko smo sudjelovali. Politički pokret. Kakav politički pokret? Ljudi ne znaju Kur'an čitati. Džahili ljudi po pitanju vjeri, ne mogu da klanjaju. Jedva Ramazan poste. Koji od njih na hađ nisu otišli? Razmišljaju nekim pokretima, nekoj političkoj organizaciji. Pa evo vam Ali Izetbegović, evo ga u ovoj knjizi ovdje spominju. Kako je mladi musliman, se misli čovjek radi islama u zatvoru nešto. Kad je došao na vlast, šta je radio? Uveo šarijat, pozvao muslimana, otvorio vrata, pomogao muslimanu. Hapšenje su počela proganjanje, hvatanje muslimana za njegovo vrijeme. Priviđaju se balijama nekim tamo. Teroristi, hajmo na Guantanamo ljude, po 6 godina tamo, bez ikakvog suđenja, bez išta. Ščepo ga iz kuće, bače ga u kavec tamo, posle 6 godina, hajde kad kuće, slobodan si. Šta je išao, šta je radio, niko ništa. Ali Izetbegović, koja je to kafirčina, gledaš ga tamo sa Tuđmanom ide, pije šampanjac, a vamo logori sve po Hercegovini, Allah ih uništio. Preko 40 logora su, ušta su imali gdje su držali Bošnjake, hajde to reci Bošnjake, ako vam je puno reći musliman, znači pripadnik islama, ne misli musliman, pripadnik nacije, to nema veze s nacijom, znači na nizem je kup, nije ti brat. Bošnjak, nije ti brat po nacionalnosti, ni po krvi ako je Allahov neprijatelj, ako je kafir. Od njega se moraš odreknuti i moraš ga ostaviti, kao što stoji u Kur'an, da se ne smiju ti ljudi izmati za prijatelja. Ne smiješ mušika kafir uzeti za prijatelja, makar ti bio i babo i brat. Kao što stoji u suri Tauba, moraš da ga se odrekneš. Ali jok, drugčija je vjera, drugčija je akida kod ovih ihvanđija. Kaže, dalje, za vrijeme rada kluba smo samo nas trojica navikli piti na račun kluba, jer smo mi njegovi osnivači. Sam priznaje da su oni imali povlasticu da piju. Kaže, svi su muslimani braća, a oni mogu da piju džaba na račun kluba. Ne kaže alkohol da piju. Ali zašto ti možeš da na račun kluba? Ljudi daju pare, kaže, skuplje ovdje, dobrotvorni prilog, oni piju. Pa tako su halali sebi ovi doktori ihvanđije da mogu mardisat pare od Arapa i muslimana. Tako su kod džusije i međusije sebi izmislili vjeru da mogu Kur'an za pare. Da mogu za pare ukopavati ljude. To sve mora da bude besplatno. U Ebu Hanife, Rahimahullah, to su njegove najbolje fete, to su njegove glavne riječi. Potom ga i spominjemo, što je zabranio da se može ezan i kamet učiti za pare. Nema tu šta.
To je hadis na kraju krajeva, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao. I na kraju krajeva i na samom početku, to je najvažnija stvar. Da se odredi čovjek koji neće uzimati za to par. Ebu Hanifa to zabranjuje. Nema u njih namaza iza obrata čovjeka koji brije bradu. Hanefijski mezheb, on ne postoji. Mezheb su novotarija, ima mišljenje Ebu Hanife sam. Ne može se klanjati za čovjeka koji brije bradu, kaže. Ne može. Gdje su ove ihvanđije danas? Pozivaju se na njegov mezheb u fiku. Hajde nek učim je to. On nije htio da dođe da bude muftija. Da dođe da bude muftija, e. Ebu Hanife nije htio, pa ga ovaj divljak strpao u zatvor, bičeva ga tamo i kaže zgubili da se gotova radi toga. Mučili ga. Neće da bude muftija glavni hilafeta, da bude jeli, glavni muftija. Pogledajte ove tagovske oleme, oni ubijaju muslimane, trpaju zatvor, kolju, nema lažu, špioniraju, samo da dođe da do mjesta, da ima lov, da ima par, da se pita, da se njegove krmeće, mišljenja, njegove satanske fetve, njegove fesve, da se njegove smrdljive fesve dalje šire. Bismillahirrahmanirrahim, nastavljamo dalje govor o ovoj knjizi Ihvanđijskom dnevniku i došli smo do vremena kad je, kao što kaže ovaj, buknula revolucija. Nastaje ta revolucija u Egiptu. Počeo se narod buniti. Imali su oni toga kralja Faruka, neki kažu, znači njegovo porijeklo, nije uopšte bilo ni Arap, on je tamo neki Turčin bio, šta je bio. Taj Faruk, od njemu su i kafri pravili filmove, jer ih je fascinirao, kaže imao je 300 crvenih automobila. 300 auta crvene boje imao. Po Egiptu i niko nije smio da ima auto crvene boje nego on. I imao je znači te ljude koji su išli po čitavom Egiptu i gledali gdje imaju zalazili jeli kuća kao što je faraon ulazio, slao svoje vojnike, tako ovaj faraon Faruk, ova sotona egipatska, išao znači po čitavom Misru Egiptu tražio lijepe žene. Najljepše žene kao što je imao onaj kralj s kojim se raspljivo Ibrahim alejhiselam, ona kafirčina koji se zbunio. Onaj zbunjeni kafir isto tako imao svoje ljude da traže žene da mu dovode. Pa je htio tako da ukrade, da siluje ženu Ibrahim alejhiselam, pa ih je Allah spasio i njega i njegovu ženu. A ovoga kafira ponizio. I evo vidimo da ovaj slijedi toga egipatskog kralja, pa kasnije faraon imao ljude koji je slao da vide gdje su djeca ta, pa ubio klao djecu od sinova Jakuba alejhiselam, to jest od sinova Israila alejhiselam. I evo vidimo sad kako ovaj Faruk isto je tako imao žene i na kraju krajeva šta je radio sa svojim čerkama, kaže događaj zašto je izbila ta 23. jula buna, kaže tada kada se taj Riad Gali, jedan kršćan, kaže oženio princezom Fethijom. Buknuli su studentski štrajkovi protiv toga, El Sara i protiv samoga kralja Faruka. Zamislite ovo. On dao kćerku da se uda za kršćana. A ona se ne može udati. Nemoguće da se uda. To je u nas nemoral, zinalog, kurvalog. Ne može se udati. Nikako se ne može udati. Moreš to kod džusija, ako što je ovaj doveo muftije da to halale. To po šarijatu nije. To se ne može desiti. Znači u nas nema to ko što imaju ovi drugi da dovedu sveštenike, rabine, monahe, fratre, popove tamo, pa ako oni kažu da može, onda može povjeri. Ne može to u islamu. U islamu je dokaz, Kur'an i hadis, sam po sebi dokaz. I pošto je to zabranjeno Kur'anom, da ne može se muslimanka udati za kršćana, onda to se smatra nemoralom, zinalukom, kurvalukom, prostitucija. To nije, ne može nikako da se uda muslimanka. Ali problem je što su ovi vanđe budale, taj kralj Faruk njihov, on je kafirčina bio, kafir. Mušek, nikad nije ni bio musliman. I ta njegova čerka i te princeze, i ako nije njegova čerka, ako su sa dvorca nekog, jedna od tih princeza, ne mora ni biti njegova čerka na kraju krajeva. Oni su isto kafirčine. To su isto kafirska porodica, kafirska tagutska vlada. Znači, jedna mušekinja se udala za kršćana, to nije problem. To je halal, to se može. Može se jedna mušekinja udati za kršćana. Nije to problem. Problem je kod ovih ihvanđija, što ovi oni kafirovog Faruka kralja, i kafirsku njegovu porodicu koja je Englesu postali da vlada Egiptom, što te tagute oni smatraju i njihovu tagutsku djecu smatraju muslimanima. To je problem kod ihvanđija. Ovi neće islam, neće da budu muslimanka, neće da bude, ne interesuje islam, nikad nije ni bila ni babo, ni dedo, niko, neće da budu muslimani. Oni kaže izbila buna zato što je princeza se udala za kršćana. Pa ona nije muslimanska princeza, nema princeza u islamu, nema kraljeva po islamu. Ovo su taguti, mušici i tagutsko jedno dijete udala se za kršćan.
Kako ima to veze? Ne, u njih je, ihvanđije nas tekvire, ihvanđije za mene kažu da trebam ubiti odmah. Kaže, islamska vlast odmah se ubio. Pa ovi ihvanđije, ove kafire, ihvanđije bosanske, ja pitam ove zaluđene mladiće i njihove ove murtkinje, ove ženturače tamo, vještice, ja pitam, radi čega da se ubije? Radi čega? Kakav je to kufar? Šta ste to čuli od mene? U stvari, ubijate...